kaže elledi dubno belaj vojuqimuna salate. I obavljaju namaz. Danas čuješ čovjek, ono, vjernik, namaza nigde nema. Bogobojazan, kaže, nigde namaza nema. Brate, nemate u džamiji, nemate na namazu, nemoj lagati sam sebe. Lažeš sam sebe. Obmanjuješ sam sebe. Ovo su mjerila parametri pomoću koji mi vidimo gdje smo mi. Kaže Allah, elledine yukminun bilgajbu, yukimuna salatevu mimma razeknahum yunfikun. I od onoga, ne sve što smo im dali, od onoga što smo im dali, udjeljuju. To je zekijat. Sadaka, zekijat daje čovjek od onog što ima. Pazite nešto, vjera. Stotina ajeta u Kur'anu postiču vjernike na udjeljivanje na Allahovom putu. Poslanik alejhi selam je uzimao zekijat unapred od svojih ashaba. Svog amidži, Abbas uzeo zekijat 2 godine unapred. Pazite, zekijat 2 godine unapred. Treba mi sad, kaže, za vojsku. Često kod ljudi ovako kada se dođe, kada ljudi odu negdje na nekako kažem seminar, sjelo, druženje i kažu tamo ljudi koji nisu, da kažem, blizu vjere, kaže, je li tako da je neka sergija bila, nešto se skupljalo, nešto se radilo, nešto se ono, obrlatili te? Ne, brate, to je dio naše vjere. To tebe ne može, tebe niko ne poziva. Tebe Allah sam kaže u Kur'anu na 100 mjesta, moraš udjeljivati na mom putu. To smatram velikim bazom. Zekat je Allah učinio od stubova islama. Moraš. Ne te niko da ti dolaze, ti kaže, ti sam moraš vidiš neki procenat svoje imetka, daš od sadaku 1-2%, kako ti možeš odvojiti od njega da se navikneš. Jer to Allah voli. Kad ja sam Allah tebe, ja sam tebi dao, ti daj. Kaže, voli li ne jubinu bi maunzile reike, maunzile min kablike, bil ahireti hum juqinun. Oni koji vjeruju što je tebi objavljeno, i što je objavljeno prije tebe, i u ahiret oni čvrsto vjeruju. To je svojstvo bogobojaznih ljudi. Svojstvo bogobojaznih ljudi. Allahu, Allahu, Allahu.